Tradicionalna medicina koristi indijski tamen kao lek za tretman bronhitisa i astme već vekovima. Istraživanja sugerišu da aktivni sastojci indijskog tamjana mogu da spreče produkciju leukotrijena koji izazivaju grčenje bronhijalnih mišića kod obolelih od astme. Dnevna doza indijskog tamjana od 3 mg po kilogramu je poboljšala kapacitet pluća i smanjila astamitičke napade u ljudima sa hroničnim astmom. Antiinflamatorna, to jest antiupravna dejstva indijskog tamjana mogu pomoći i da vaš sistem za varanje i creva funkcionišu normalno. Indijski tamjan se pokazao izuzetno efikativnim kod smanjenja simptoma Kronove bolesti kao i kod ulcerativnog kolitisa, dve upalne bolesti crijevnog sistema. Jedna studija ljudi sa hroničnim dijarejom davala je 1200 mg bosvele smole drveta tamjana od koga se pravi indijski tamjan ili placebo svaki dan. Posle 6 nedelja više učesnika bosvela grupe izlečilo svoju dijareju u poređenju sa kontrolnom grupom koja je dobila placebo. Indijski tamjan ima potentna antiupravna dejstva koja se mogu primeniti kod inflamacije, odnosno upale zglobova izazvane osteoartritisom i reumatoidnim artritisom. Istraživači veruju da indijski tamjan kao lek može da spreči oslobađanje leukotrijena koji su jedinjenja koje mogu da izazovu inflamaciju, to jest upalu. Terpeni i bosvilične kiseline imaju najjaču antiupalnu komponentu u indijskom tamjanu. Životinjske studije su također pokazale da bosvilične kiseline mogu biti efektivne kao nesteroidni lekovi protiv upala, sa mnogo manje negativnih efekata. Kod ljudi indijski tamjan se može koristiti kako bi smanjio simptome osteoartritisa i reumatoidnog artritisa. U jednoj skoroj studiji indijski tamjan se konzistentno pokazao efikasnijim od placeba za smanjenje bolova i povećanja mobilnosti. U jednoj studiji učesnicima je dat 1 gram dnevno ekstrakta indijskog tamjana i oni su po završetku studija prejavili manje bolove od ticanja u zglobovima od učesnika u toj kontrolnoj grupi koji su dobili placebo. U drugoj studiji indijski tamjan je pomagao da smanji jutarnju uskočenost kod ljudi sa reumatoidnim artritisom.